Poštovani gledaoci, dobroveče. U promenadi za petak, 3. jun, gledat ćete. Odbornici Skupštine opštine na današnjem 13. redovnom zasedanju usvojili novi rebalans budžeta. Zašto smo mi sada ovako odradili? Zato što imajući u vidu da prvih 5 meseci prihod budžeta opštine Vrnjačka Banja je oko 620 miliona naših izvornih prihoda. Danas je u hotelu Fontana počeo prvi vidovdanski nacionalni kongres zdravstvenih radnika Srbije, na kojem oko 250 učesnika razmenjuje saznanja stečena tokom pandemije. Ono imunitetima u lečenju i svemu što je vezano za COVID. Fakultet za hotelijerstvo i turizam domaćin je 7. međunarodnog skupa koji se ove godine održava pod sloganom Budućnost turizma. Mi smo na ovoj konferenciji namjerno dali naslov Budućnost turizma zato što smo osjetili da treba nešto se menja. Članovi lovačkog udruženja Vojvoda Lune sutra će za Vrničane i banjske goste pripremati lovački gulaš. Koristim priliku da pozovem sve one koji u subotu imaju slobodnog vremena da nam se pridruže na tom našem lepom druženju. Sutra će u Kraljevu na Trgu srpskih ratnika nastupiti Barcelona Gypsy Balkan Orkestra. Zajedničkim ulaganjem kompanije Dunav i Dunav Re, deca vrtića Pčelica u opštini Savski Venac dobila su novi sistem grejanja u vrednosti od 8 miliona dinara. Kompanija ima svoj projekat Prijatelji od detinjstva gde se bavi decom i društvenom odgovornošću prema deci. U Vrnjačkim termama održana edukativna radionica škole masaže Orient. Kako je Vrnjačka Banja kraljica svih banja, tako zaslužuje i najbolje proizvode. U posljednjem kolu fudbalskog prvenstva Real i Goč odmeravaju snage sa ekipama sa Kosova i Metohije. Ovog vikenda i fudbaleri Reala i fudbaleri Goča završavaju svoje prvenstvo. Promenadu završavamo slikom dana. Postavljena rasveta na Novoj fontani na novom kružnom toku. Na osnovu prihoda opštine Vrnjačka Banja u prvom kvartalu 2022. godine, koji iznosi 620 miliona dinara, sačinjen je drugi rebalans budžeta. Suficit je preraspoređen na LED rasvetu, električnu energiju, osnovne i srednjoškolske ustanove, turističku propagandu banje, revitalizaciju putne infrastrukture. Povećan je i osnivački kapital javnih preduzeća. Kada je u pitanju osnivački kapital, imali ste priliku da čujete 65 miliona dinara, od toga 12 miliona dinara je opredeljeno za zelenilo. Tu smo sadržali 4 miliona dinara za plaćanje nedostajućih sredstava da bi imali zdravstvenu knjižicu. Ono što moram da napomenem, da što se tiče samih plata, mi smo to gotovo sustigli, da nema nekih velikih kašnjena, ostaje samo ta, da kažemo, jedan deo od 4 miliona vezano za povezivanje poreza i doprinosa da bi ljudi mogli da dobiju zdravstvenu knjižicu. To je predviđeno u narednom periodu, koliko narednih mesec dana mi ćemo to isplatiti i oni će dobiti te knjižice. 2,5 miliona dinara je također za zelenilo predviđeno za kupovinu 100 kontejnera novih, gde ćemo mi promeniti sliku Vrnjačke Banje, gde ćemo da onim kritičnim područjima gde nedostaju ti kontejneri da postavimo, da jednostavno podignemo higijenu na mnogo viši nivo. Kada je u pitanju vrući izvori, također smo opredelili 8 miliona dinara, 4 miliona dinara je opredeljeno za kupovinu jednog novog vozila, kamiona, koji će služiti u tim nekim zimskim periodima za čišćenje snega, održavanje putnih pravaca, a da jednostavno i kroz svoj cenovnik mogu da davanje trećih lica da koriste to vozilo i da zarađuju neke sopstvene prihode. Ključna stvar i ono najveće, da kažemo, jeste 44 miliona dinara kada je u pitanju Beli Markovac. Suština jeste za kopanje 4 bunara za poboljšanje vodosnabdevanja na teritoriji opštine Vrnjačka Banja. Rebalansom budžeta opštine Vrnjačka Banja za 2022. godinu, koji su danas odbornici jednoglasno usvojili, predviđena su i sredstva.
to je 25 miliona dinara dodatnih za kupovinu zemljišta. Radi se naime o onom potezu postojećeg fudbalskog terena u Vrnjcima. Cilj nam je da napravimo jedan veći sportski kompleks sa još dva dodatna terena. Mi već u budžetu imamo 25 miliona dinara predviđenih za kupovinu zemljišta, dodajemo još 25. Ono što moram da napomenem jeste da sve ovo što smo mi stavili jeste, da kažemo, uslovne prirode. U kom smislu? Da jednostavno ćemo pratiti prihode u narednom periodu i ukoliko se budu ostvarivali ovim tempom koji su do sada bili, mi ćemo krenuti u te investicije. Dakle, nećemo krenuti sada odjednom u sve investicije pa da posle uđemo u neki određeni problem, naročito zbog tih nekih makroekonomskih kretanja, rata u Ukrajini i očekivanja svih ti nekih turbulencija kad su u pitanju ekonomije, pa naravno i naša ekonomija. Sva davanja u prethodnom periodu iz tekuće budžetske rezerve obuhvaćena su novim rebalansom budžeta opštine Vrnjačka Banja, tako da budžetska rezerva ponovo iznosi 30 miliona dinara. Odbornici su usvojili i program otuđenja građevinskog zemljišta u javnoj svojini, kojim su pobrojane najveće i najvažnije parcele koje su u vlasništvu Vrnjačke opštine. Zakonska obaveza je da ovaj program bude planski akt kojim će precizno biti evidentirane sve javne površine koje mogu, ali i ne moraju da budu predmet prodaje. Odluke o pribavljanju u javnu svojinu zemljišta, prodaji ili neposrednoj pogodbi objedinjeno je obrazložio Saša Radisavljević, rukovodilac imovinske službe, nakon čega su ih odbornici lokalnog parlamenta izglasali. Doneta je i odluka o sprovođenju javnog konkursa za imenovanje direktora javnog preduzeća Novi autoprevoz, obzirom da je dosadašnjem direktoru istekao četvorogodišnji mandat. Jednoglasno je i izglasano da Ivan Dunjić bude vršilac dužnosti direktora. Prihvaćen je i predlog korekcije cena usluga javnog preduzeća Bili Markovac. Usvojena je izmena finansijskog programa Centra za socijalni rad, kao i izveštaj o radu u 2021. godini Narodne biblioteke dr. Dušan Radić, Turističke organizacije Vrnjačka Banja i Opštinske stambene agencije. Energotehnika, Južna Bačka. Znanje u službi kvaliteta. Danas je u hotelu Fontana počeo prvi Vidovdanski nacionalni kongres zdravstvenih radnika Srbije, u kojem učestvuje oko 250 lekara, stomatologa, farmaceuta, medicinskih sestara i tehničara. Glavna tema njihovog okupljanja su posledice pandemije. Odlučili smo se da prvi dan kongresa bude posvećen onome što nas je, nažalost, okupiralo posljednje dve godine, ono to je COVID infekcija, tako da će kolege iz raznih grana da iznesu svoja saznanja o svojoj borbi protiv COVID-a, o novim novitetima u lečenju i svemu što je vezano za COVID. Drugi dan kongresa je vezan za stomatološke teme. Epidemiolog Branislav Tiodorović, jedan od učesnika Vidovdanskog kongresa, kaže da su tokom pandemije koronavirusa u hodu prevladavane mnoge teškoće, od zdravstvenih preko psiholoških do političkih. Tokom prethodne dve godine pokazalo se i šta treba da se menja u sistemu. To je da moramo da imamo više zdravstvenih radnika, različitih profila, dakle ne samo lekara i medicinskih sestara, nego i negovateljica, svih onih koji su neophodni, jer smo to doživjeli sa onim velikim udarima, pogotovo kad se radi o staračkim domovima, koliko je važno imati i te profile. I s druge strane, imati tehnički osposobljenu službu koja se pokazala ovog puta doduše u hodu. Uspeli smo da to postignemo, čak možda bolje od nekih, barem oko nas, ili čak nekih bogatijih zemalja nego što smo mi, i da na taj način rešimo puno problema. Organizatori kažu da je trodnevni Vidovdanski kongres više od prilike za razmenu iskustava stečenih tokom pandemije. Treba da izvučemo pouke i iskustva da nam se nešto slično u periodu narednom možda ne desi ili da znamo da budemo spremni za to, a i opet kažem da se vratimo, da smo socijalna bića, da trebamo da se družimo, da se edukujemo, da sarađujemo pre svega. Uz podršku opštine Surdulica, medicinskih fakulteta iz Niša i Prištine, Stomatološke komore Srbije, Klinika i domova zdravlja sa juga i Udruženja Kneginja Milica i Konstantin, Vidovdanski kongres je organizovalo Udruženje zdravstvenih radnika Kosovka Devojka, nazvano, kako kažu, po prvoj medicinskoj sestri. Koja je našim ranjenicima na Kosovu posle kosovskog boja ukazivala pomoć
sa dva kondira od zlata, u jednom je bilo vode, u drugom crvenog vina, tražeći u stvari svoje najmilije na Kosovu i da je to u stvari jedna vrsta, naravno, pružanje neke prve pomoći. Organizatori kažu da su Hotel Fontana i Vrnjačku banju odabrali za domaćina zbog kongresne tradicije i blizine Lazarevog grada. Vrnjačka banja je predstavnica turizma, kongresa, tako da mislim da je mesto jednom ovakvom velikom nacionalnom kongresu u Vrnjačkoj banji. Mi smo izabrali banju kao turističko mesto, vrlo popularno i jedno od najlepših banja u Srbiji. Tu je Kruševac, tu je bio Lazarov grad i eto tako, nametnulo se. Sa uživanjem i sa posljednim, da kažem, utiskom, da kada se tamo vratim, da se obično krećem i da se više prisutan, možete računati na besplatnu reklamu Vrnjačke banje. Stručnim izlaganjima na prvom Vidovdanskom nacionalnom kongresu zdravstvenih radnika Srbije prethodio je svečani program sa kosovskim pesmama i igrokazom na temu Boja na Kosovu. Fakultet za hotelijerstvo i turizam u Vrnjačkoj banji Univerziteta u Kragujevcu domaćin je 7. međunarodnog skupa koji se ove godine održava pod sloganom Budućnost turizma, a koji je svečano otvoren himnom. Međunarodne konferencije je da se kroz razmenu ideja i iskustava učesnika iz zemlje i inostranstva dođe do zaključka u pogledu budućnosti turizma. Mislim da je od izuzetne važnosti da je međunarodnog karaktera s obzirom na sve krize koje su nam se dešavale, a vezane su za kompletan svet. Dakle, pandemija, ekonomska, svjetska kriza i sve ono što je uticalo da se turističke ponude možda svedu na minimum, ovo je prilika da se zajedničkim snagama, pričama i svemu onome što će se ovdje dešavati donesu zaključci koji će pomoći da se ovakve stvari prevaziđu. Slogan Budućnost turizma nije slučajno izabran. Mi smo na ovoj konferenciji namjerno dali naslov budućnost turizma zato što smo osjetili da treba nešto se menja, da se menja kad je u pitanju pristup pre svega domicilnom ili domaćem turizmu, jer osjetili smo da u stvari treba pomoći Srbiji. Ako je Vlada Republike Srbije odredila određene vaučere, ako su naši poslanici opredelili, da kažemo, svoja sredstva da ulože u ovakve, da kažemo, ovakav biznis, ako su sve kuće od seoskih društvenih domaćinstava preko etno sela, preko hotela, motela odredile svoj razvoj ne samo za inostrane goste nego za domaće goste, onda zaista srednje škole i fakulteti treba da podrže, pomognu koliko je to njihove moći kad je u pitanju obrazovanje stručnjaka da bi se sve te aktivnosti sprovele u delo. Tokom protekle dve godine najveći udar zbog pandemije osjetio je turizam. Koliko je negativnih posljedica imalo zatvaranje granica, biće poznato, procenjuju stručnjaci, tek za 5 godina. Sa druge strane, pandemija je otvorila neke nove turističke destinacije u Srbiji. I nama je to drago. Drago nam je to što su se vratili turisti naši domaći, našim domaćim fantastičnim prirodnim i antropogenim bogatstvima, da vide, da osete hranu, osete rakiju, osete vino, kvalitetne sokove, kvalitetnu hranu domaću i domaćinu, nacionalnu hranu i prosto naprosto da vide da je Srbija zaista prelepa zemlja. Svečanom otvaranju međunarodne konferencije, pored učesnika iz zemlje i inostranstva, prisustvovali su predstavnici lokalne samouprave, Ministarstva poljoprivrede, Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, Ministarstva turizma, predstavnici Univerziteta u Kragujevcu, kao i brojni gosti, prijatelji fakulteta. Članovi lovačkog udruženja Vojvoda Lune sutra će za vrnčane i banjske goste pripremati lovački gulaš. Ova tradicionalna manifestacija svojevremeno održavana za vreme novogodišnjih praznika sada je u junu i našla se u kalendaru turističke organizacije.
Evo, ovo je već peta godina kako smo mi iz posta ušli u ovaj termin u junu mesecu i to dalje održavamo i tako da ovom prilikom koristim priliku da pozovem sve one koji u subotu imaju slobodnog vremena da nam se pridruže na tom našem lepom druženju. Lovci će kao i prethodnih godina od divljači pripremiti oko 600 porcija gulaša. Mi svaki prošle godine smo bilo oko 600, ove godine nešto planiramo možda i više, ali oko 500-600 porcija se posluži sa gulašom i sa pojednom čašom našeg domaćeg vina. Vrnjačke lovci ove godine očekuju i veliki broj gostiju. Pa ove godine imat ćemo goste, doće nam predsjednik Lovačkog saveza Srbije, predsjednik Skupštine Lovačkog saveza, doće nam predsjednik Centralnog saveza iz Kragujevca i naši ovi okolo, naši prijatelji Lovačkog udruženja Trstenik, Župa, Kraljevo, tako da ćemo ove godine imati malo više gostiju. Čitavu manifestaciju pratit će kulturno-umetnički program. Naš Mile, bojem naše muzike, Mile Stančić, njegov orkestar i bit će dva kulturno-umetnička društva, deca Abraševića, naše Vrnjačke banje, naši Novoselci, tako da će da bude malo lepe zabave, lepo svega toga i tako da nadam se da će svi da budu zadovoljni. Od prvog dana članovi Udruženja Vojvoda Lune u organizaciji imaju finansijsku podršku lokalne samouprave. Lovci pripreme za gulaš počinju sutra u ranim jutarnjim satima, a Vrnčani i gosti ovaj specijalitet moći će da degustiraju od 11 na dobro poznatom mestu, kod Vrapca. Sutra će u Kraljevu na Trgu srpskih ratnika nastupiti Barcelona Gypsy Balkan Orkestra, internacionalni sastav koji spaja muziku Mediterana, Balkana i Bliskog istoka. Čine ga muzičari iz Španije, Francuske, Italije, Srbije, Grčke i Ukrajine. Do sada su objavili 6 albuma i nastupili u više od 40 zemalja. Sedište grupe, koja postoji 10 godina, je u Barceloni. Jubilej će proslaviti serijom koncerata u Srbiji, na kojima će, pored popularnih melodija, prvi put izvesti svoj autorski materijal, instrumentalni i vokalni. Nastup Barcelona Gypsy Balkan Orkestra u Kraljevu deo je Festivala umetnosti Maglič, koji prve sedmice u junu, kao najavu kulturnog leta, organizuje Kulturni centar Ribnica. Svi programi festivala posvećenog balkanskoj kulturnoj baštini i tradiciji besplatni su za posetioce. Koncert atrakcije World Music scene Barcelona Gypsy Balkan Orkestra na Trgu srpskih ratnika počinje u 21 čas. Proslavljajući svoj jubilej, 48 godina postojanja, kompanija Dunav Osiguranje tradicionalno pažnju poklanja ulaganju u projekte društvene odgovornosti i stvaranju zdravijeg okruženja. Ovim povodom predstavnici kompanije Dunav i njenog reosiguravajućeg društva Dunav Re pružili su podršku Ministarstvu zaštite životne sredine i predškolskoj ustanovi Savski venac kako bi realizovali projekat zamene sistema grejanja u vrtiću Pčelica u sklopu akcije redukcije emisije štetnih čestica. Dunav Osiguranje 31. maja obeležava svoj dan, to je dan kompanije. Ove godine smo želeli da učestvujemo u nekom ekološkom projektu i da utičemo na podizanje svesti naših građana i ostalih kompanija o značaju zaštite životne sredine. Sa druge strane, kompanija ima svoj projekat Prijatelji od detinjstva, gde se bavi decom i društvenom odgovornošću prema deci. Tako da smo ove godine želeli negde da povežemo decu i ekologiju i zbog toga ulažemo u ovaj vrtić gde ćemo zameniti postojeći kotao sa ekološki prihvatljivim grejanjem i gde će veliki broj dece u budući imati grejanje bez zagađenja životne sredine. Opština Savski Venac kroz svoje brojne aktivnosti trudi se da vodi računa o našim
najmlađima. Ova godina, Savsku konvenciju je godina ulaganja u obrazovanje u naše najmlađe. Velika novčana sredstva smo izdvojili za obnovu svih osnovnih škola na Savsku konvenciju. U saradnji sa Ministarstvom za zaštitu životne sredine i kompanijom Dunav, ovo je treći vrtić u kome ćemo sistem grejanja sa lož ulja prebaciti na ekološki prihvatljive energente. Društvo za reosiguranje Dunav Re potpisnik je inicijative održivog poslovanja pri Ujedinjenim nacijama. Samo odluka Ujedinjenih nacija da naše društvo primi u svoje članstvo i da nas poveže u globalni program za promociju održivog poslovanja govori u prilog tome da smo dosta uradili na polju zaštite životne sredine. Zagađenje vazduha je verovatno najveći izazov savremenog doba, šteti svim ljudima na planeti, a najviše najmlađima. Zadatak koji je pred nama je da svi učinimo sve što je u našoj moći da zaštitimo naš vazduh, našu zemlju i pre svega našu decu. Podižući svest o značaju zaštite životne sredine ulaganjem u projekte koji će omogućiti da najmlađi odrastaju u okruženju sa čistim vazduhom, kompanija Dunav nastavlja da podržava sve inicijative kojima se gradi ekološki čistija i bezbednija budućnost naše zemlje. Škola masaže Orient iz Beograda uz podršku opštine Vrnjačka Banja održala je edukativnu radionicu u Vrnjačkim termama. Maseri i kozmetičari iz Vrnjačke Banje i Kraljeva imali su jedinstvenu priliku da učešćem na ovoj radionici besplatno dobiju sertifikate koje inače koštaju oko 300 evra. Dešavaće se prezentacija i edukacija. Prezentacija bit će znači, proizvodi koji su, evo ovde na stolu vidimo ih, predstavit će šta je, zašta, kako, naravno svako može poručiti i kupiti šta misli da mu je potrebno. Zahvalila bi se opštini Vrnjačka Banja, predsedniku, zameniku i naravno gospođi Jasmini Trifunović. Prvobitna ideja vlasnice škole za masaže Orient odnosila se na otklanjanje barijera između terapeutskog i relaksirajućeg svojstva masaže. Orient broji oko 1500 polaznika godišnje, proizvodi ulja za masažu, koja zajedno sa ostalim proizvodima prodaje u 6 zemalja. Kako je Vrnjačka Banja, kraljica svih banja, tako zaslužuje i najbolje proizvode. Tako da ćemo mi ovde imati prezentaciju različitih proizvoda u vidu tretmana za mršavljenje, kao i spa tretmana koji podrazumevaju peeling celog tela, masažu toplim svećama, masažu toplom čokoladom itd. Cijela prezentacija će da bude kroz praktične primere, tako da ćete moći da vidite na modelima kako to sve izgleda i na kraju svako dobija sertifikat, znači svaki naš polaznik dobija od nas sertifikate. Pojedini kursevi i obuke škole za masaže Orient mogu da se pohađaju online. Može osnovni nivo masaže, može vacuum fit, ice body sculpting, body lover, to su neki i od edukacija koje ćemo i danas da predstavimo ovdje. Na edukativnoj radionici učestvovalo je oko 20 masera, među kojima su i kozmetičari iz hotela Fontana, Cepter i Vrnjačkih termi. Ovog vikenda i fudbaleri Reala i fudbaleri Goča završavaju svoje prvenstvo. Interesantno, obe naše ekipe u posljednjem kolu sastaju se sa ekipama sa Kosova, Trepčom i Mokrom Gorom. Srpska liga Zapad, 30. kolo i posljednje, Trepča Kosovska Mitrovica, Real Podrinovci, subota 17.30. U posljednjem kolu fudbaleri Reala gostuju kod ekipe koja je na posljednjem mestu i žele uz dobru igru da zabeleže i pobedu. Inače, u klubu su zadovoljni sa prvom sezonom u Srpskom ligaškom društvu i sa igrama, a pre svega sa plasmanom, a to je 9. mesto na tabeli. Šumadijsko-Raška zona, 26. kolo i posljednje, Goč, Mokra Gora, Zubi Potok. Subota, 17.30, igralište u Vrncima. Utakmica koja nema rezultatski značaj, Goč je na 11. mestu, 24 boda, i bez obzira da li dobio ovaj meč ili izgubio, ostaće na tom mestu na tabeli. Ali da li će Goč ostati u ovom ragu takmičenja ili će ispasti, znači se također u subotu kad je na programu posljednje 30. kolo Srpske lige Zapad. Dve verzije su u pitanju. Ako Slog iz Kraljeva ispade iz Srpske lige, ispade i Goč. A ako budućnost Arilja ispade iz Srpske lige, Goč ostaje. Navijemo za Slogu. Raški okrug, 30. kolo i posljednje. Ras Novi Pazar, Napredak Gračac. Nedelja 18 sati. Ovaj derbi meč
sad su ekipe koje su na prvom i drugom mestu. S tim da je Rast na prvom mestu ima čak 4 boda više od Napretka. Tako da Napredak kao drugoplasirani na tabeli igraće mečeve baraža za ulazak u viši rang, a prva utakmica je već u sredu. I drugi meč, Omladinac Novo Selo, Rudar Baljevac, nedelja 18 sati, stadion Dragoje Dovanović u Novom Selu. Međuopštinska liga, 28. kolo, Borac Vraneši, Mineral 2015, nedelja 18 sati, igralište u Vranešima. Borac je ubedio na prvom mestu 67 bodova i teoretski obezbedio prvo mesto 3 kola pre kraja prvenstva. I drugi meč, Vrnci, Lazac, nedelja 18 sati, igralište u Vrncima. Veoma važan meč za fudbalere Vrnjaca u borbi za opstanak. Trenutno su na 14. mestu 22 boda. Košarka, seniori košarkaškog kluba Basket počinju novo prvenstvo. U pitanju je treća regionalna liga Zapad i prvo kolo. OKK Kraljevo, Basket. Inače, ovo je posljednji rang takmičenja i ova liga se igra tokom leta. A mi ćemo u ponedeljak objaviti sve rezultate ostvarenog vikenda. Sponzor vremenske prognoze Vrnjačke radio televizije, apoteke Melem, na tri lokacije u Vrnjačkoj banji, vaš stvarni prijatelj. Prvi junski vikend doneće promenljivo oblačno i nestabilno vreme u smenu sunčanih i oblačnih intervala sa povremenim pljuskovima i grmljavinom. Vetar uglavnom slab promenljiv u košavskom području, umeren, povremeno i jak jugoistočni. Jutarnje temperature kreteće se od 14 do 21, dok će najviše dnevne iznositi od 29 do 33 stepena. I u Vrnjačkoj banji od sutra promenljivo oblačno sa čestom smenom sunca i oblaka. U popodnevnim satima pljuskovi praćeni grmljavinom. Maksimalna dnevna temperatura do 32 stepena. U nedelju promenljivo oblačno, pre podne na severu, a posle podne u brdsko-planinskim predelima, moguće je kiša praćena pljuskovima i grmljavinom. Vetar slab, na istoku umeren, a povremeno jak severni i severozapadni. Jutarnje temperature kreteće se od 15 do 21, najviša dnevna do 33 stepena. U ponedeljak pretežno sunčano i malo svežije, posle podne u brdsko-planinskim predelima uz lokalni razvoj oblačnosti, kiša ili lokalni pljuskovi sa grmljavinom. Vetar slab do umeren, severoistočni. Najniža temperatura od 15 do 20, najviša dnevna od 27 do 30 stepeni. U večerašnjoj promenadi gledali ste. Odbornici Skupštine opštine na današnjem 13. redovnom zasedanju usvojili novi rebalans budžeta. Zašto smo mi sada ovako odradili? Zato što imajući u vidu da prvih 5 meseci prihod budžeta opštine Vrnjačka Banja je oko 620 miliona naših izvornih prihoda. Danas je u hotelu Fontana počeo prvi vidovdanski nacionalni kongres zdravstvenih radnika Srbije, na kojem oko 250 učesnika razmenjuje saznanja stečena tokom pandemije. O novim novitetima u lečenju i svemu što je vezano za COVID. Fakultet za hotelijerstvo i turizam domaćin je 7. međunarodnog skupa koji se ove godine održava pod sloganom Budućnost turizma. Mi smo na ovoj konferenciji namerno dali naslov Budućnost turizma zato što smo osetili da treba nešto se menja. Članovi Lovačkog udruženja Vojvoda Lune sutra će za Vrničane i banjske goste pripremati lovački gulaš. Koristim priliku da pozdravim sve one koji u subotu imaju slobodnog vremena da nam se pridruže na svom našem lepom druženju. Sutra će u Kraljevu na Trgu srpskih ratnika nastupiti Barcelona Gypsy Balkan Orkestra.
Zajedničkim ulaganjem kompanije Dunav i Dunav Re, deca vrtića Pčelica u opštini Savski Venac dobila su novi sistem grejanja u vrednosti od 8 miliona dinara. Kompanija ima svoj projekat Prijatelji od detinjstva, gde se bavi decom i društvenom odgovornošću prema deci. U Vrnjačkim termama održana edukativna radionica škole masaže Orient. Kako je Vrnjačka banja kraljica svih banja, tako zaslužuje i najbolje proizvode. U poslednjem kolu fudbalskog prvenstva Real i Goč odmeravaju snage sa ekipama sa Kosova i Metohije. Ovog vikenda i fudbaleri Reala i fudbaleri Goča završavaju svoje prvenstvo. Promenadu završavamo slikom dana. Postavljena rasveta na novoj fontani na novom kružnom toku.